Sedam lica uhapšeno je u međunarodnoj akciji Trzaj koju su na području Bijeljine sproveli pripadnici službe za suzbijanje organizovanog kriminaliteta i korupcije MUP-a Srpske uz nadzor specijalnog tužilaštva. Sumnjiče se da su nelegalno oružje koje su prikupljali u Srpskoj i Srbiji krijumčarili u Švedsku. Idemo do Bijeljine. Spomenka, kod uhapšenih je pronađena veća količina naoružanja. Tako je. Policija je kod uhapšenih pronašla ručne bombe, nekoliko kilograma eksploziva, puškomitraljez i više komada municije različitog kalibra. Riječ je o kriminalnoj grupi koja je ilegalno prikupljala oružje u Republici Srpskoj i Srbiji da bi ga prodavala u Švedsku. Švedska policija na teritoriji ove zemlje oduzela je dvije automatske puške proizvedene u bivšoj Jugoslaviji. Neki od uhapšenih od ranije su poznati policiji. Istraga je trajala nekoliko mjeseci i to je koordinisana akcija policijskih pravosudnih službi i policijskih i pravosudnih službi Srbije, Slovenije, Švedske, Republike Srpske. Akciju policije pratio je Dražen Glišić. Nezvanično saznajemo da je u mjesnoj zajednici Kojičinovac uhapšen Milija Vlačić, vlasnik autoperionice. U Pučilama je priveden Zoran Jovanović, zvani Tigar, a u Dvorovima automehaničar Aleksandar Đuković. Uhapšeni su i Predrag Blagojević, Nebojša Đilas, Vaso Dikić i Miodrag Đilas, radnik gradske uprave u Bijeljini. Oni su osumnjičeni za organizovani kriminal, odnosno promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pretresa su pronađeni mobilni telefoni, SIM kartice, 3 kg eksploziva, ručne bombe, puškomitraljezi, više komada različnog kalibra municije, više detonatorskih kapisli i drugi predmeti koji se mogu dovesti u vezi sa krivičnim dijelom organizovani kriminalitet. Međunarodna akcija sprovedena je uz nadzor specijalnog tužilaštva Srpske. Istraga je trajala više mjeseci i do sada je u više navrata oduzeta veća količina oružja, municije i minsko-eksplozivnih sredstava na području Srpske, Srbije, Slovenije i Švedske. U ovom slučaju radi se o jednoj organizovanoj kriminalnoj grupi koja je prikupljala naoružanje, ilegalno naoružanje na području Republike Srpske i Srbije, a potom to naoružanje prodavala na području Švedske organizovanim kriminalnim grupama za značajan novčani iznos. Komšije nekih od uhapšenih nevoljno komentarišu jutrošnja privođenja. Sjedli, pili kavu, popio ja kavu s njima. Bala me žena, hoćeš doći, neće da uđe u kuću bez, treba im dva svjedoka. Posljednju akciju policije i specijalnog tužilaštva Srpske u cilju rasvjetljavanja krivičnih djela, promet oružja i eksplozivnih materija građani Bijeljine podržavaju. Smatram da to treba da bude konstantno, da se nigdje se kriminal ne može iskorijeniti, ali se može kontrolisati. Otprilike apsolutno podržavam tu. Znači apsolutno podržavam rad policije. Ja mislim da je ova akcija u redu i dobra, da se građani osjećaju Bijeljini dobro i sigurni. Akcija Trzaj koordinisana je akcija policijskih i pravosudnih organa Srpske, Srbije, Slovenije i Švedske.